Pa ja, znači, drago mi je da ljudima rastu plaće, ali što Plenkoviću preostaje, što mu trebaju prosvjedi učitelja na ulici i ostalih, profesora, pred izbore. Dakle, on sada, a puna mu je blagajna. On je blagajnu napunio na inflaciji preko leđa svih hrvatskih građana. Ja sam davno govorio da odriješi kesu i da ljudima poveća plaće, jer jednostavno ljudi spajaju kraj s krajem. Dakle, netko ko je profesor, koji je završio fakultet, dakle, dva profesora, ako su oboje profesori, muž i žena, ako žive u Zagrebu, oni ne mogu živjeti, dakle, s ovim plaćama. Ako idu riješiti stambeno pitanje, dakle, to je nemoguće. A studirali ste, završili ste fakultet, radite jako težak i odgovoran posao, dakle, vi s tim plaćama preživjeti ne možete.